Poštovani gledaoci, počinju vesti na programu radio televizije Stara Pazova. Premijer Srbije Aleksandar Vučić primio je ambasadora Kine Lija Mančanga, a posebna pažnja posvećena je Železari Smederevo i podršci koju kineska vlada pruža u realizaciji ovog projekta od izuzetnog strateškog značaja za Srbiju. Ambasador Li Mančanga čestitao je Aleksandru Vučiću veliku izbornu pobedu i preneo pozdrave i čestitke kineskog premijera Lija Kećanga. Tokom susreta dvojica zvaničnika razgovarala su o tekućim projektima iz oblasti infrastrukture, energetike i industrije, kao što su projekat izgradnje termoelektrane Kostolac 2 i tekući projekti izgradnje autoputeva, saopštila je Vladina kancelarija za saradnju sa medijima. 4. maja 1999. godine tokom NATO agresije na Srbiju poginuo je pilot pukovnik Milenko Pavlović, komandant 204. lovačkog avijacijskog puka u Batajnici, koji je upravljao jednim od svega 14 aviona MiG-29 koji su imali neke šanse da se suprotstave avijaciji NATO čak 600 letelica. Kada je stiglo naređenje o poletanju na NATO avione koji su nadletali Valjevo, pukovnik Pavlović je dežurao na izmeštenom komandnom mestu u Staroj Pazovi, ali je tražio da mlađi kolega ne poleti. Izvukao je iz kokpita mladog pilota i odleteo put rodnog kraja, gde je herojski izgubio život. Milenka je na nebu iznad Valjeva oborila raketa koja je bila ispaljena sa NATO lovca u okolini Tuzle, koja je pogodila MiG-29 pravo u kabinu. Za svoje delo nikada nije proglašen herojem, a posthumno je odlikovan ordenom za hrabrost i zlatnom letačkom značkom. Svake godine 4. maja u znak sećanja na pukovnika Milenka Pavlovića, njegova porodica, kolege, rodbina i poštovaoci na spomenike u njegovom rodnom selu, Gornjem Crniljevu kod Osečine i u Valjevu polažu cveće i vence u znak sećanja na heroja. Venci se polažu također i na spomenik u selu Bujačiću kod Valjeva, gde su pali ostaci aviona kojim je on pilotirao. Pre 36 godina, 4. maja 1980. godine, umro je Josip Broz Tito, neprikosnoveni lider socijalističke Jugoslavije, proslavljeni ratni komandant i jedan od osnivača i čelnika pokreta nesvrstanih. Josip Broz je rođen u Kumrovcu, u Zagorju, u mešovitoj hrvatsko-slovenačkoj porodici maja 1892. godine. Tokom njegovog života kao datum rođenja obeležavan je 25. maj kao dan mladosti, svojevrsni nacionalni praznik. Sahrani Josipa Broza Tita u Beogradu prisustvovalo je više od 200 visokih ličnosti iz celog sveta, što je nesumnjivo izraz njegove sasvim posebne istorijske uloge i izuzetnog ugleda koji je uživao. Druga rata poreza na imovinu za 2016. godinu dospeva 15. maja, a pošto je 15. nedelja, rok za uplatu je 16. S obzirom da rešenja još nisu distribuirana, iznos za uplatu druge rate je identičan prvoj, izjavila je za radioteleviziju Stara Pazova Divna Stefanović, načelnica odeljenja za utvrđivanje naplatu i kontrolu javnih prihoda opštine Stara Pazova. Obveznicima su ovih dana poslate opomene za dugovanja po svim uplatnim računima, a izmene zakona o poreskom postupku dozvoljavaju plaćanje duga u više rata uz otpis kamata u celini, ali je do 4. jula potrebno podneti zahtev ovom odeljenju, platiti taksu od 780 dinara i dogovoriti se o broju rata. Vodostaj reka u Srbiji danas su u porastu i oko 100 hektara zemljišta je poplavljeno u požeškom kraju usled izlivanja Zapadne Morave, zbog čega je u prekidu lokalni put Požega Prijanovići Pilatovići. Hidrolog u Hidrometeorološkom zavodu Srbije Dejan Vladiković je rekao da se smirivanje hidrološke situacije očekuje od četvrtka. On je naglasio da je oprez i dalje neophodan pošto se ciklon sporo premešta, da su ekipe i dalje na terenu i da sprovode odbranu koja je neophodna. Poznata kantautorka Jadranka Stojaković preminula je utorak u 66. godini u Banja Luci nakon duge i teške bolesti. Jadranka Stojaković je rođena 24. jula 1950. godine u Sarajevu, gde je i počela sa svojom jedinstvenom muzičkom karijerom. Od 1988. godine živela je u Japanu do povratka u Bosnu i Hercegovinu 2012. godine. Poslednje dve godine života provela je u domu za starije osobe Ivan Pavao II. U Banja Luci. Bolovala je od multiple skleroze. Datum i mesto sahrane biće naknadno saopšteni.
Odbojkašice Vizure odbranile su titulu prvaka Srbije pošto su u petoj odlučujućoj utakmici finala play-offa pobedile na Novom Beogradu Jedinstvo i Stare Pazove sa 3:2 u setovima i ukupno su finalnu seriju dobile sa 3:2. Kapitenu Vizure Ljiljani Ranković pehar za osvojenu titulu predao je Goran Ćato, predsednik izvršnog odbora Udruženja klubova Super i Prve lige, a šampionke su dobile i zlatne medalje. Jedinstvo je osvajanjem drugog mesta ostvarilo najveći uspeh u istoriji kluba, a igračice i stručni štab su nagrađeni plaketom i srebrnim medaljama. Vreme će sutra biti promenljivo oblačno i toplije, bit će i uglavnom suvo, a tokom jutra bit će uslova za slabu kišu. Duvaće slab do umeren vetar severnih pravaca, maksimalna temperatura 22 stepena Celsijusa. Pratili ste vesti na programu Radio Televizije Stara Pazova. Hvala vam na pažnji. Ostanite uz nas.